turns out that not everything that is said on stage is actually true. Eindruck war, also ich habe erstmal richtig dolle Lampenfieber gehabt. Ich dachte, dass ich das irgendwie nicht hinkriege. Und dann hat es doch sehr, sehr viel Spaß gemacht. Tonight was a very special one because of Oliver Filić to play here in Belgrade, but like for me as an actor, it was like a bit different because of the language, how language works, how jokes are working, and to see how audience is reacting or not reacting. Vezana za taj teatar i vezana je za političku situaciju u Njemačkoj, tako da moraš znati ono tko je AfD, moraš znati političke stranke i moraš znati nešto o tom teatru. Tako da je moguće da ono ljudi nisu polovili. Mislim, to su moja neka pitanja, ali u svakom slučaju publika totalno drugačije reagira ovdje i gore. Gore je puno više reakcija i svega jer mislim, predstava je rađena za kažem, za to, mislim, ne za to kazalište, ali više za tu negdje gore situaciju. Mislim, s time da je politička situacija apsolutno svugdje.